Turistička organizacija Valjevo i umetnička radionica Bašta Mašta u četvrtak i petak ove nedelje bit će domaćini takmičenja u pripremanju ajvara pod nazivom Izađi mi na teglu. Nakon 3 godine od kako se po gradovima u Srbiji organizuje ova manifestacija, Valjevci će po prvi put imati priliku da pokažu svoje umeće u pripremanju ovog tradicionalnog specijaliteta. Takmičenje će se realizovati 2 dana, 15. septembra kod Rode, odnosno kod Rode Marketa, na parkingu Rode Marketa i 16. septembra na keju reke Kolubare sa leve strane. Svi zainteresovani učesnici mogu se prijaviti u turističku organizaciju Valjevo do srede, odnosno do 14. septembra, do 2 sata. Trenutno imamo prijavljenih 28 ekipa. Ekipa podrazumeva minimum 2 člana, znači što može da bude i više. Učesnicima programa obezbeđena je određena količina paprika za pripremanje ajvara. A pored samo takmičenja, direktorka turističke organizacije najavila je prigodan muzički program. Posjetioci će pored ajvara imati priliku da probaju i specijalitete restorana Kuća i Zlatibor. Takmičarima se obezbeđuje, znači, štand sa nazivom svoje ekipe, zatim tegle, potrebna količina ajvara oko 30 kg, sve, znači, propratni materijal, znači kube koji je potreban da se peče paprika. Ono što taj dan, da kažemo, mogu da istaknem, bit će i bina sa programom, sa voditeljima, zatim muzički program, trudili smo se negdje da afirmišemo mlade bendove iz Valjeva. Imat ćemo isto tako i kuvanje na bini, što podrazumeva da ćemo neke od lokalnih restorana angažovati da spremaju svoje specijalitete gdje mogu i ekipe i učesnici uopće cele manifestacije probati. Članovi kulturno-umetničkog društva Abrašević i Valjevski bendovi predstavit će se pored posetioca ekipama, koje za sada čine učenici srednjih škola, radnici preduzeća, udruženja domaćica. Pored njih mogu se prijaviti i samostalno domaćice kao fizička lica. Od ekipa mogu da kažem ko nam se trenutno prijavio, znači imamo veliku, da kažemo, zainteresovanost iz škola, ekonomska škola Valjevo, poljoprivredna škola Valjevo, srednja škola Mionica, zatim od javnih preduzeća trenutno se prijavilo i javno komunalno preduzeće Vidrak. Imamo i druženje, naravno, domaćica, tako da svi su pozvani da učestvuju, da se taj dan zanimljivo takmičimo, da kažemo, u spremanju ajvara. Stručni žiri sastoji se od kuvara i 2 tehnologa ćemo imati iz Valjeva. Stručni žiri će imati zadatak da izabere najukusnije ajvare. 3 prvoplasirane ekipe dobit će robne nagrade, kao što su električni šporet MB Smedereva, posuđe metalac i ostali proizvodi vezani za kuvanje. Najbolja ekipa nastupit će na finalu ovog takmičenja koje će se održati 22. oktobra na Zlatiboru.